أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Hvala i zahvala pripadaju Allahu uzvišenom. Neka su salavat i selam na posljednjeg Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve one koji slijede njihov put do sudnjega dana, moleći Allaha uzvišenog da nas počasti da i mi budemo od onih koji će slijediti taj put. Mi se evo po ko zna koji put susrećemo u našem tabačkom mesdžidu da slušamo Allahove riječi, da čitamo riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne bi li Allah dao da te riječi, Allahove riječi, riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem budu vodilja u našem svakodnevnom životu i u našim međusobnim odnosima. Prije nego li krenemo sa današnjim hadisom, volim bi kratko da se osvrnemo na poznatu sintagmu iz Kur'ana, uswatun hasanatun, najljepši uzor, najljepša paradigma, najljepši primjer koji se treba slijediti. Koristi se u dva navrata, tačne tri puta, ali u dva konteksta. Dakle, prvi put se spominje u kontekstu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kada Allah dželešanuhu kaže u suri Ahzab: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Doista vi u Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem imate najljepši uzor. I onda u drugom dijelu tog ajeta objašnjava kome je to poslanik alejhi selam najljepši uzor. Kaže: "Limen kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha katira." Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najljepši uzor onima koji teže Allahu, koji se nadaju onome svijetu i koji Allaha mnogo spominju. I kada je u pitanju poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dakle, u tom trenutku završava ajet i ništa se više ne spominje. Dakle, poslanik alejhi ve sellem je primjer, dakle, u potpunom smislu te riječi. Međutim, kada se spominje isto ova sintagma u kontekstu Ibrahima alejhi ve sellem i njegovih sljedbenika, Allah dželešanu kaže: "Kad kanet lekum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladina ma'a." Kad vi doista imate lijep primjer, najljepši uzor u Ibrahimu alejhi selam i onima koji su ga slijedili. I onda u nastavku ajeta objašnjava u čemu je to Ibrahim alejhi selam i njegovi sljedbenici, u čemu su to uzor. Pa navodi da su uzor u tome što se odrekli nevjernika i nevjerstva i što su rekli da će biti sa njima u netrpeljivosti sve dotle dok oni ne prihvate jedino Allaha kao božanstvo. I onda dešava se još jedna stvar, kaže: "Illa qawla Ibrahim." Allah dželešanuhu kaže da je Ibrahim najljepši uzor i napravi izuzetak. Dakle, ima jedna situacija u kojoj Ibrahim alejhi selam ne treba nam biti uzor. Kaže: "Illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak." Kaže, osim u riječima koje uputio svome ocu, ja ću, oče, za tebe, dakle, tražiti oprosta, a poznato nam je da je njegov otac bio, dakle, nevjernik. Da nije došla ovaj, da nije došao izuzetak illa kaule Ibrahim, mi bismo komotno mogli reći da je dozvoljeno tražiti oprosta za nevjernike. Jer je to Ibrahim alejhi selam rekao, Allah dželešanu za njega je rekao da je najljepši primjer uswatun hasana. Međutim, Allah dželešanu je, dakle, taj slučaj ogradio i rekao je da u tome nije najljepši uzor. Kako nam to može koristiti u našem svakodnevnom životu i na koji način bismo mogli posmatrati ovaj aspekt, dakle, ovog ajeta u našoj svakodnevnici? Ako se namećemo kao uzori, bili kao imami, daje, predavači i na bilo koji drugi način, preko interneta, ne znam koji god može biti način, ako pozivamo da nas ljudi saslušaju, da poslušaju naše riječi, ako pretendiramo da budemo predstavnici Islama, onda moramo voditi računa za svaku riječ, svako slovo koje izgovorimo. Isto tako moramo voditi računa za svako slovo ili riječ koje trebamo izgovoriti, a to ne uradimo iz ovog ili onog razloga. Dakle, ako nas prati desetine, stotine, hiljade, možda i stotine hiljada ljudi, mi ne smijemo dopustiti sebi taj luksuz da kažemo neku stvar koja će povrijediti desetine, stotine, hiljade, možda i stotine hiljada ljudi. Samo zato što je to naše razumijevanje i što smo mi možda u tom trenutku smatrali da je to potrebno reći. Dakle, u našem
javnom diskursu imamo takve stvari kada ljudi nisu svjesni šta govore i šta njihov govor, dakle, proizvodi kao posljedica. Ako predstavljamo islam, a uradimo nešto što čemu korijen leži u našem nefsu, dakle, što nije dio islama, ona najmanje što možemo uraditi i što možemo naučiti iz ovog ajeta jeste da ogradimo islam od tih dijela. Ima jedan efendija u mome selu, živio je davno, sam ga zapamtio po pričama, bio je poznat po dvije stvari, dakle, bio je izvrstan vajz i bio je umješan u mutne poslove. Međutim, zapamćene po rečenici, kaže, radite ono što vam ja govorim da radite, ali nemojte činiti ono što vidite mene da činim. U najmanju ruku pošteno. Dakle, nije dopustio da ljudi govore, ja ću to raditi jer sam vidio efendiju da to radi. Dakle, vidio si efendiju, vidio si mene, ali to je dio moga nefsa, to je moja greška, to nije islam. Dakle, nije dopustio sebi da islamom vara ljude, da svojim ponašanjem dovode ljude u zabludu, već se ogradio od toga i rekao, islam vam je to i to, ovaj dio je moja greška, moj propust i u tome me zaobiđite. Dakle, upravo je to ono što možemo naučiti iz ovog ajeta, illa kavle Ibrahim, kaže, osim u riječima Ibrahima koju uputio svome ocu. Dakle, on je uzor, najljepši uzor kojeg trebamo slijediti, ali ukoliko učini nešto što nije dio islama, a predstavlja se kao neko ko poziva islamu, onda u najmanju ruku, dakle, trebamo se ograditi od toga. Naravno, to ne znači da trebamo dopustiti sebi da smo neusklađeni kada su u pitanju riječi i djela, pogotovo oni koji pozivaju Allahu Dželešanuhu, ali kada dođe do toga, ukoliko imamo neku slabost, onda najmanje što možemo uraditi jeste da, ako je ne možemo otkloniti, bar da na nju ukažemo ljudima, da znaju da to nije dio islama, već da je to naša slabost. Ja molim Allaha Dželešanuhu da nas počasti, da naše riječi i djela budu u skladu, da živimo ono čemu pozivamo, i da živimo kao čestiti vjernici, da odgojimo generacije koje će prenijeti bajrak islama budućim generacijama. Da se fatihom ili dovom sjetimo imama Buhari i svi čestiti učenjaka koji su nam prenijeli din islam do našeg vremena. Ridaj lillahi fatiha. Došli smo do 1010. hadisa u Buharijinoj zbirci hadisa u poglavlju koje glasi Babu suali nasil imame li stiska i da kahatu. Kaže, poglavlje o tome da se ljudi obrate imamu da traži kišu, da uputi dovu za kišu ili klanja namaz za kišu kada ih pogodi suša. Hadethena al-Hasan ibn Muhammed kale hadethena Muhammed ibn Abdillah al-Ansari kale hadetheni Ebi Abdullah ibn al-Muthanna an Thumamet ibn Abdillah ibn Anas عن أنس أنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان إذا قحط استسقى بالعباس بن عبد المطلب فقال اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا فتسقينا وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فسقنا قال فيسقون بريتشانا من حسن بن محمد كي ركو بريتشانا من محمد بن عبد الله الأنصاري koji je rekao, pričao mi je moj otac Abdullah ibn al-Muthanna, prenosivši od Sumame ibn Abdullaha ibn Enesa, a on od Enesa, da je Omer radijallahu anhu, kada su bili pogođeni sušom, tražio kišu preko Abasa ibn Abdul Muttaliba i rekao, Allahu moj, tražili smo tebi preko tvoga poslanika pa si nam dao, sada ti tražimo preko njegovog amiđe pa nam pošalji kišu. Pa je kiša pala. Dakle, uslišena je doba. Ovdje se sada pojavljuje jedno zanimljivo pitanje oko kojeg su se stoljećima lomila koplja i dan danas se lome. Ovo je prilično tema koja nije poželjna u javnom eteru. Tako da, ovdje se radi o tevasulu ili tevesulu, odnosno traženje od Allaha Dželešanuhu preko Allahovi čestitih robova ili preko nekih dobrih dijela, što se često vezuje sa šefatom, posredništvom, zagovorništvom kod Allaha i sl. Jezički riječ vasiletun učenjaci tumače kao sve ono, kao put, dakle, koji približava Allahu Dželešanu, kao sve ono što približava Allahu Dželešanu i pojavljuje se čak i u ajetima. Na primjer, kada Allah Dželešanu kaže ja ihe ledine amenu ittaku Allahu abtagu ilaihi l-vasilete wa jahidu fi sabili hile alekum tuflihun.
O vi koji ste povjerovali, budite Allaha svjesni, tražite ono što će vas njemu približiti i borite se na njegovom putu, trudite se na njegovom putu kako biste uspjeli. U drugoj predaji Omer radijallahu anhu kaže Abbas radijallahu anhu, koji objašnjava, dakle, citirani hadis, kaže فَكْتَدُوا أَيُّهَا النَّاسُ بِرَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَمْ فِي أَمِّهِ الْعَبَّاسِ فَتَّخِذُوهُ وَسِيلَةً إِلَى اللَّهِ. Kaže, o ljudi, slijedite poslanika alejhi selam u njegovom amidži Abbasu i uzmite Abbasa kao put prema Allahu dželešanu, kao vesilu, kao nešto što će vas približiti Allahu dželešanu. Ovdje, fikski gledano, tevesul ili tevasul znači uraditi neko djelo sa ciljem da se približimo Allahu dželešanu, sa ciljem da se ostvari neka naša želja ili otkloni neka nevolja. Najpoznatija djela toga tipa su, na primjer, kada udjelimo sadaku za bolesnog ili zakoljemo kurban kako bi neki posao bio uspješan i tome slično. Fikski gledano, dakle, traženje od Allaha tevesul dobrim djelima, dakle, nije ništa sporno i oko toga nema razilaženja. Ono oko čega se razilazi ulema, učenjaci, jeste činjenica traženje od Allaha dželešanu preko dobrih i čestitih robova, što se ispominje u ovom hadisu, što je tema, dakle, ovog hadisa. Jer Omer radijallahu anhu, iako je bio, dakle, ashab Allahovog poslanika, on traži preko Abasa da on uputi dovu, da on traži kišu od Allaha dželešanu. Iako je mogao, dakle, i on to uraditi, jer je bio imam tog naroda. Bedruddin Ajni, poznati komentator Buharine zbirke hadisa, kaže da u ovom hadisu je dokaz da je dozvoljeno da se traži zagovorništvo čestitih ljudi i porodice poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, imamo grupu učenjaka koji smatraju da je dozvoljeno tražiti preko čestitih ljudi, da Allaha molimo stepenom tih ljudi koji ti ljudi imaju kod njega. Druga skupina učenjaka kažu da je to nije dozvoljeno i da su ti dobri ljudi zapravo samo ashabi i da nakon njih nije dozvoljeno tražiti preko bilo koga. Također ima jedna predaja koja govori dakle, u korist ovom svemu, a to je dova koju Abbas radijallahu anhu uputio ove prilike. On govori u svojoj dovi: Allahumma innahu lam yanzil bala'un illa bi dhanbin. Kaže: Allahu moj, doista iskušenje ne dolazi osim zbog grijeha kojeg smo počinili. Wa lam yakshif illa bi taubatin. I doista to iskušenje se neće od nas podići osim iskrenim pokajanjem. Wa qad tawajjaha al-qaum bi ilayka limakan min nabiyyik. A narod se meni obratio, a narod se tebi preko mene obratio zbog moga položaja kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, shodno spomenutim predajama u kojima ashabi traže od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojima evo Omer radijallahu anhu traži od Abasa da se obraća Allahu dželešanu, dakle, možemo zaključiti da u određenim uvjetima dozvoljeno je, dakle, da se kod nekog posebnog čestitog Allahovog roba tražimo od njega dovu, tražimo njegovim stepenom kod Allaha dželešanu. Drugi učenjaci to ne dozvoljavaju, rekao sam, zbog toga što se smatra da je to zapravo vezano samo za ashabe, a da su svi ljudi posle njih zapravo izvan te kategorije, dakle, da možemo preko njih tražiti od Allaha dželešanu. Činjenica je, dakle, da prvo mišljenje, bez obzira na razilaženje druge skupine učenjaka, dakle, ima svoje uporište u predajama i ne možemo, dakle, negirati da takvo nešto postoji. Dakle, da je dozvoljeno tražiti od Allaha dželešanuhu preko njegovih čestitih robova. Ali, i uvijek ima ono jedno ali, i sada ide taj dio koji je možda najzanimljiviji. Rekli smo da je načelno dozvoljeno, dakle, to raditi. Međutim, mnogi ljudi u neznanju i nepoznavanju svoje vjere, želeći da svoju vjeru koriste kao neki džoker preko kojeg će rješavati probleme ad hoc, onako u trenutku, bez da islam, da vjeru uzimaju kao stil života, možemo i vidjeti kako na portalima raznih turbeta stoje i ponizno uče dove, dok ezan uči, a oni za ezan ili za namaz uopšte ne mare. Čak i da budu opomenuti u takvoj situaciji, oni će i dalje nastaviti da čine ono što čine. Često u neznanju svoje dove koje upućuju, ne upućuju Allahu dželešanuhu, nego ljudima koji leže u tim mezarima, u tim turbetima, a koji ne da ne mogu odgovoriti na te dove, nego su oni često potrebni te dove više nego onaj koji tu dovu upućuje.
Dakle, to je činjenica koja se zanemaruje i greška u koju mnogi ljudi upadaju. Dakle, dozvoljeno je da Allaha molimo hurmetom čestitih ljudi. Ali upravo to, da molimo Allaha Đelešanu preko čestitih ljudi. A ni u kojem slučaju, dakle, ne da molimo čestite ljude, ma kakvog god položaja oni bili kod Allaha Đelešanu. Bili poslanici, bili evlije ili tako dalje. Dakle, uvijek je naša dova ja Allah, a ne ja fulan ili bilo ko drugi. Dakle, pomoć se ne traži od ljudi, ni živi, ni mrtvi, nego se traži od Allaha Đelešanu. Dakle, ono što se spominje u predajama jeste da je dozvoljeno otići kod nekog čestitog čovjeka koji je poznat po svojoj pobožnosti, po čestitosti i da mu kažemo uputi dovu za nas. Ili da uputimo dovu na način: gospodaru, među nama je taj i taj, molim te da zbog položaja koji on ima kod tebe da nam se smiluješ, da nas sačuvaš. Ili na primjer ono što imamo uporište u suri Kehf, da je Allah Đelešanu štitio dječake zbog toga što je njihov otac bio čestit čovjek. Dakle, možemo reći: gospodaru, roditelj te djece bio čestit i iskren čovjek. Zbog toga, zbog te činjenice, molimo te Allahu da uputiš tu djecu, da ih sačuvaš, da učiniš tu djecu njihovim ponosom i tako dalje. Dakle, u tim situacijama dozvoljeno je. Međutim, obratiti se ljudima, ma kogod ti ljudi bili, za pomoć, dakle, to je ono od čega vjernik mora bježati, jer je to ono što se sučeljava sa tevhidom, sa vjerom u jedino Allaha Đelešanuhu, bez pripisivanja bilo kakvih drugova i bilo kakvih, dakle, posrednika. Druga stvar koja je vrlo bitna, dakle, u ovom kontekstu, jeste da sve spomenuto ne znači da imamo pravo hodati okolo i da svako koga vidimo na turbetima ili na neki drugi način da to radi, da ga protekfirimo, da ga proglasimo nevjernikom, munafikom ili slično. Ako imamo mogućnost da to uradimo na lijep način, kao što je došlo u ajetu u Kur'anu, kada Allah Đelešanu kaže: "Vad'u ila sabili rabbike bil hikmeti wal mau'izatil hasana." Na put gospodara svoga pozivaj mudrošću i lijepim savjetom. Dakle, reći nekome da je munafik, mušrik, kafir ili bilo šta, ne da nije mudrost, nego je totalno suprotno od toga što se jako proširilo u našem vremenu, gdje ljudi uzimaju sebi za pravo da ljude svrstavaju džennet ili džehennem u nevjernike ili mumine i tako dalje, i zaboravljaju na ono što je Allah Đelešanu rekao u Kur'anu: "Fezekir in nefati zikra." Kaže: "Opomeni ukoliko procijeniš da će opomena imati bilo kakve koristi." Dakle, ukoliko vidiš da će tvoja opomena samo gurnuti tu osobu u još veći grije, još veće, dakle, razilaženje sa islamom, onda bolje je tu opomenu uopšte ne izreći, već sačuvati to za sebe. Dakle, mi ako posmatramo život poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nikada nećemo pronaći da je bilo kome rekao: "Ti si kafir, ti si munafik, ti si mušrik, ti ćeš u džehennem" i tako dalje. Dakle, te stvari nije govorio. Čak glavni likovi u ovoj priči su dugo čekali na to da prime islam. Omer radijallahu anhu, o kojem govorimo s ponosom i koji je primjer islama i pravde i muslimana, dakle, opasao je svoju sablju i krenuo da ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A nakon toga znamo ko je Omer i znamo ko je postao Omer. Isto tako, ta osoba koju mi sad osuđujemo, koga bi protekfirili tako nešto, možda će sutra još iskrenije postati Allahu na seđdu, možda će iskrenije od nas obavljati namaz, možda će biti redovniji u džematu od nas, tako da se trebamo suzdržavati bilo kakve optužbi. Ako možemo pomoći, pomozimo, pružimo ruku pomoći. Ako ne možemo, nemojte da budemo od onih koji će gurati te ljude u još veću provaliju. Ja molim Allaha Đelešanu da nas počasti da istinu vidimo istinom i da je slijedimo, i da laž i zabludu vidimo takvom i da je izbjegavamo. Molim Allaha Đelešanu da nas počasti da odgojimo generacije koje će živjeti te vrijednosti, koje će se boriti protiv svih kvazi vrijednosti koje nam se nameću i koje će takve vrijednosti prenijeti budućim generacijama, kako bi islam živio do sudnjega dana. Molim Allaha Đelešanu da ukabuli ovo od nas, da nas upiše među dobre robove svoje. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.